Skoro svako selo u Semberi krije neku svoju tajnu, uspomenu na neke događaje iz bliže i dalje prošlosti. Mi smo posjetili atar sela Popovi, tačnije je lokalitet Kameni Šanac koji je u vrijeme otomanske okupacije imao funkciju kontrolnog punkta, džumrukane ili današnjim rečnikom rečeno carinarnice. Uz priču o ovom segmentu istorije sela Kneza Ive od Semberije, naš vodič Stanislav Jovanović ispričao nam je i priču o posljednjem semberskom hajduku Milanu. Živopisni predjeli Pitome Semberije kriju mnoge tajne iz bliže ili dalje istorije. Jednu od tajni otkrićemo ovom prilikom danas, a vodič kroz dio istorije Semberije je niko drugi do naš stari poznanik i prijatelj Stanislav Jovanović. Gospodine Jovanoviću, mi se nalazimo ovdje na ovom lokalitetu gdje je nekada bila turska utvrda, carinarnica, kontrolni punkt ili tako? Tako je. Znači, nalazimo se na, na, tako, u narodu poznatom kamenom šancu. Znači, ovdje su bili e, vojnici još u tursko doba čuvali granicu prema Srbiji e, i, i Drinu i kontrolisali putnike koji su skelom prelazili preko, preko rijeke i nosili, znači, robu i tako nešto. Graničari su ovdje imali svoje stacionarno mjesto gde su a, patrolirali prema Međašima i, i Balatunu u jednom smjeru i prema Amajlijama i Janje u drugom pravcu. Uz Drinu, znači, na konjima su išli, ovaj, obilazili, znači, granicu, gledali da se nešto ne... ne ne švercuje, ne prebacuje roba, da ljudi ilegalno ne prelaze. U to doba ovaj šanac se nalazio na samoj obali rijeke Drine preko koje se u to vrijeme zbog loših drumova odvijao skoro sav saobraćaj, a kao glavna prevozna i transportna sredstva korišteni su čamci, skele, manji drveni brodići zvani dereglije pa i parabrodi. Iza nas 10 metara je već e, drina, i njeno korito staro koje je ona promijenila 1895. kada je ta bila velika poplava i kada je ona izišla iz tog svog starog korita i nikad se više nije ni vratila. Ali je granica ostala znači kao ovaj, ta stara. Drina je tako bila plovna da su ovdje prolazili i parobrodi, išli su sve do zvornika, tamo su tovarili voće i vukli do zemuna, ne znam, nija i, i dalje. Ovaj, znači, pošto prije nije bilo... ne Ja, pošto prije nije bilo, znači, puteva dobri da se transportuje roba, a, a većina saobraćaja se odvijala vodenim putom, pa su i a, a, balvani od bajne bašte spuštani ovaj, drinom do ovih, kako se zove, prostora, onda su ovdje se splavovi vezivali uz obalu, a raskačivali i mještani sela Popova, znači su a, jedan po jedan a, trupac tovarili na svoja rastočena kola i vozili u pilane koje su se nalazile u Novom selu i na ulazu u Bijeljinu. Ovaj kraj blagorodne Semberije i danas prepričava priču o posljednjem semberskom hajduku Milanu, koji je djelovao na prostoru današnjih sela Popovi i Amajlije i veliku muku zadavao Turcima vješto uzmičući brojnim poterama da bi na kraju bio uhvaćen i ubijen nekih 20 km dalje u selu Zagoni. Hajduk Milan je često mijenjao svoj mjesto boravka i e, znači kad ga potjere pritisnu u, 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 ovde u Semberi on se prebaci preko drine u maču i uvijek je imao svoje jatake u, u, u mještanima uz drinu koji su mu pomagali e, govorili kakva je situacija kad može da pre, pređe ili ga prebacivali čamcem preko Drine i ovaj on je značio državo vezu sa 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 nama a soli znao gdje se može da pređe pješke ili na konju a, da bi se bavio tim što se bavio Pričajući legendu Hajduk Milanu Jovanović kaže da je on kao pravi semberski Robin Hood otimao od bahatih i bogatih davajući siromašnim, ulijevajući nadu potlačenim da je moguć otpor svakom okupatoru.